Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 24. jun 2020. Ulice Hurbanova i Zmajovina u Staroj Pazovi postale su jednosmerne radi lakšeg funkcionisanja saobraćaja u ovim delovima mesta. Nakon što je tokom prošle godine uređen parking prostor u ulici Vladimira Hurbana u Staroj Pazovi i time delimično rešen problem sa parkiranjem u zoni gde se nalaze vrtić i dom zdravlja, uzdužno parkirana vozila koja tu stoje i po 8 sati i dalje su otežavala mimoilaženje vozila koja učestvuju u saobraćaju, što je stvaralo kolone i čekanje. Režim saobraćaja u ovoj ulici i ulici Zmajovinoj je izmenjen, što znači da su od ove nedelje jednosmerne. Uključenje u Hurbanovu je moguće sa glavnog puta, odnosno iz ulice Karađorđeva, i jednosmerni režim važi do raskrsnice sa Učiteljskom, odnosno Novom ulicom Adama Vereša. U suprotnom smeru je dozvoljeno samo kolima hitne pomoći i to pod rotacijom. U Zmajovinu ulicu se može ući iz ulice Branka Radičevića i da se saobraćaj kreće ka Svetosavskoj ulici, ali iz Svetosavske ulice vozači ne mogu da uđu u Zmajovinu. Kako je za Radio Televiziju Stara Pazova izjavio Đorđe Vranješ iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća, u čijoj je nadležnosti održavanje lokalnih puteva, narednih dana će policija kontrolisati saobraćaj i upozoravati učesnike u slučaju kršenja ovih zabrana kretanja, jer je primetno da se one ne poštuju. 18 ljudi je povređeno u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u okolini Rume oko 12 časova kada su se sudarili autobus i putnički automobil. Sudarili su se autobus koji je prevozio radnike i putnički automobil marke Opel, a nije bilo poginulih osoba, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na kraju posete Moskvi da je i danas tokom prepodneva porazgovarao u više navrata sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, te da je poseta Moskvi bila važna, a emocije su ga savladale pred scenom srpske zastave i vojnika na Crvenom trgu. Imao je, dodaje, i kratke bilateralne sastanke sa više lidera zemalja iz okruženja Rusije, što je, ističe, važna stvar za Srbiju. Zvanični razgovori delegacije Srbije i misije Međunarodnog monetarnog fonda počeli su danas plenarnim sastankom koji je održan u video formatu, saopštila je Narodna banka Srbije. Delegaciju Republike Srbije predvodi guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tavaković, koja je i guverner Srbije u Međunarodnom monetarnom fondu, a misiju MMF-a predvodi Jan Kejs Martelji. U razgovorima je učestvovao i ministar finansija Siniša Mali sa saradnicima. Prema poslednjim informacijama, koronavirus je potvrđen kod još 143 osobe. U poslednja 24 časa nije bilo preminulih od COVID-19. Testirane su 7.784 osobe, a koronavirus je potvrđen kod njih 143. Epidemiolog Branislav Tiodorović rekao je za RTS da današnja utakmica u Kupu Srbije između Partizana i Vojvodine može biti jedan od rizika, ali i da manji skupovi poput proslave rođendana i svadbi u zatvorenom prostoru predstavljaju rizik. Zbog sve većeg broja pacijenata zaraženih koronavirusom kojima je neophodna hospitalizacija, u COVID sistem je ušao i kliničko-bolnički centar Bežanijska Kosa. Već je primljeno 107 COVID pacijenata, a slobodno je još 2/3 kapaciteta. Direktorka te ustanove, doktorka Marija Zdravković, kaže da su pacijenti značajno mlađi nego u prvom naletu virusa. Svi koji sumnjaju da su zaraženi koronavirusom mogu se javiti u COVID ambulantu koja se nalazi u zgradi antituberkuloznog dispanzera pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, gde će se odmah uzeti uzorci za testiranje. Svečanim bogosluženjem sa početkom u 10 časova u hramu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi sutra će biti obeleženo 250 godina od osnivanja Slovačke crkvene opštine u Staroj Pazovi i prvog bogosluženja nakon organizovanog naseljavanja slovačkih porodica na ovaj prostor. Služba je održana pod otvorenim nebom pre 250 godina i u okviru nje bilo je i krštenje. 25. jun je značajan datum za protestante iz još jednog razloga. Na taj dan 1500
1930. godine u nemačkom gradu Augsburg potpisano je veropredanje sa osnovnim načelima i otud potiče i naziv Slovačka evangelička crkva Augsburgske veroispovesti. Nakon propovedi u crkvi, sutra će vernici i brojni gosti u Litiji preći u prostor između dva parohijska doma gde će se nastaviti sa programom, a u starom parohijskom domu gde je smešten arhiv Slovačke evangeličke crkve u Srbiji bit će otvorena izložba starih razglednica i fotografija ovog mesta, koja će biti dostupna za posetioce i u narednom periodu. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Vidovdanski turnir u malom fudbalu igraće se i ove godine u naselju Banovci Dunav. Početak je planiran na dan seoske slave 28. juna u 20 časova, a ekipe se još uvek mogu prijavljivati organizatorima iz humanitarne organizacije Srećko, Mileti Zogoviću i Aleksi Bećareviću. Do sada se prijavilo 12 ekipa, a želja je organizatora da bude minimum 24 ekipe. Za pobednike su obezbeđene nagrade, a turnir je kao i prethodnih godina humanitarnog i memorijalnog karaktera, tako da će sva prikupljena sredstva od kotizacije, prodatog pića i dobrovoljnih priloga biti usmerena za lečenje male Sofije Markuljević iz Batajnice. Završnica turnira je planirana za 11. jul, a sve utakmice će se igrati u večernjim satima na sportskom terenu koji je nedavno uređen. Sutra pretežno sunčano i još malo toplije, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 12 do 17, a najviša od 25 do 28 stepeni. Vi ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.